Uvaženi gledalci, dobroveče. Pratite Vinku 10 sati. Na putu Nikšić-Danilov grad u mjestu Brlja dogodila se teška saobraćajna nesreća u kojoj su dvije osobe poginule, a jedna je teško povrijeđena. U udesu su učestvovala vozila Opel Corsa, cetinskih tablica i šleper nikšićkih registarskih oznaka. Na lice mjesta odmah su stigle ekipe policije i hitne pomoći. Kako nam je kazao direktor opšte bolnice Ilija Ašanin, jedna osoba je sa povredama glave i grudnog koša dovezena u Nikšićku bolnicu, a nakon ukazane pomoći prebačena je u klinički centar Crne Gore. Laboratorije Instituta za javno zdravlje su u posljednja 24 časa završile PCR analizu 321 uzorka na novi koronavirus, među kojima je 48 rezultata bilo pozitivno. Novo oboljeli su iz Podgorice 16 slučajeva, Budve 10, Bijelog polja 6, Berana 4, Bara 4, Cetinja 3, u Rožajama 2 nova slučaja i Herceg Novom, Danilovgradu i Kotoru po 1. Prijavljena su još 2 smrtna ishoda kod 2 COVID pozitivna pacijenta koji su liječeni u kliničkom centru Crne Gore i opštoj bolnici u Berenama. Ukupan broj potvrđenih smrti od početka juna mjeseca od COVID-19 je 21, navodi se u saopštenju instituta. Ukupan broj aktivnih slučajeva trenutno u Crnoj Gori je 1664. U opštoj bolnici u Nikšiću 3 pacijenta koja su inficirana virusom korona životno su ugrožena. Direktor Ilija Ašanin za Antenu M kaže da je u toj ustanovi ukupno hospitalizovano 34 pacijenta, na infektivnom odjeljenju je 31, od čega je 26 COVID pozitivno, a 5 pacijenata je na observaciji. Kada su u pitanju životno ugroženi pacijenti, riječ je o osobama srednje životne dobi koji nijesu hronični bolesnici, kazao je Ašanin. Ašanin također navodi da su na psihijatriji 3 COVID pozitivna pacijenta, a da su 3 pacijenta izliječena od COVID-19. Epidemiološka situacija u Crnoj Gori je ozbiljna i zabrinjavajuća, ali ne i dramatična, kazala je šefica operativnog štaba NKT-a Vesna Miranović, gostujući na televiziji Crne Gore. Također je istakla da ništa političko ne postoji u preventivnim mjerama NKT-a, te da svake spekulacije takve prirode svjedoče da je društvo u velikom problemu. Miranović je komentarisala i prisustvo ljekara Litijama, ukazujući da prisustvovanje skupu visokog rizika šalje pogrešne epidemiološke poruke i diskredituje samog ljekara. Miranović dodaje da ljekari nemaju pravo na lični stav koji je u sukobu sa profesijom koju obavljaju. A kompanija Diagenik iz Njemačke donirala je kliničkom centru Crne Gore brze testove na COVID-19, čija je nabavna vrijednost oko 18.000 eura. U kliničkom centru Crne Gore, tačnije klinički centar Crne Gore, se zahvalio ovoj njemačkoj kompaniji i Ministarstvu saobraćaja na vrijednoj donaciji. Donaciji koja će doprinijeti da bezbjednije liječimo ne samo oboljele od COVID-19, već i sve osiguranike kojima je u ovim izazovnim vremenima neophodna zdravstvena zaštita, poručili su iz kliničkog centra Crne Gore. Ministarstvo odbrane u saradnji sa Ministarstvom održivog razvoja i turizma sprovodi istraživanje s ciljem utvrđivanja nultog stanja na Sinjajevini. Savjetnica za zaštitu životne sredine u Ministarstvu odbrane Ljiljana Đerković kazala je da izrada nultog stanja zahtjeva interdisciplinarni pristup, pa su u projekat uključene sve relevantne institucije. Šira javnost je u nekoliko ranijih naših obraćanja upoznata sa činjenicom da je prostor za vojni poligon opredijeljen na Sinjajevini odlukom vlade iz septembra prošle godine. Istom tom odlukom vlada je obavezala Ministarstvo odbrane i Ministarstvo održivog razvoja i turizma da sačine izradu, odnosno obezbijede izradu nultog stanja životne sredine za pomenuti prostor. Do sada je ekotoksikološki zavod postavljanjem mobilne stanice izvršio monitoring kvaliteta ambijentalnog vazduha.
Takođe je izvršena i kontrola, odnosno ispitivanje nivoa buke u životnoj sredini. Dalje, izvršena su uzorkovanja zemljišta sa nekoliko lokacija u okviru poligona i sada prestoje fizičko-hemijske analize i obrada podataka. Elektronska prijava dokumentacije za drugi upisni rok na Univerzitetu Crne Gore počinje danas, a slobodna su 822 mjesta. Rektor univerziteta Danilo Nikolić rekao je da se za upis u prvu godinu osnovnih studija u prvom upisnom roku prijavilo nešto više od 3500 kandidata, što je 8% više nego prošle studijske godine. Kako je naveo, najveće interesovanje Brucoša bilo je za ekonomski fakultet, zatim elektrotehnički, medicinski, filozofski i pravni. Nikolić je objasnio da je razlog povećanja broja kandidata situacije izazvana koronavirusom, jer se dosta kandidata odlučilo da ostane u Crnu Goru i upiše pojedine fakultete Univerziteta Crne Gore. Postupajući po prijavi građana, Nikšićka policija identifikovala je tri osobe koje su na dan državnosti ulicama Nikšića u organizovanoj koloni vozila uz sirene mahali državnim zastavama Srbije. Zahtjev za pokretanje prekršajnog postupka iniciran je protiv DČ, BČ i AĐ zbog sumnje da su počinili prekršaje iz člana 23 Zakona o javnom redu i miru. A u Rastovcu smo posjetili jednu od najsavremenijih plantaža malina u našoj opštini. Porodica Radulović u ovaj posao ušla je prije 15 godina, a ove godine imaju rod oko 5 tona. Crveni sočni plodovi maline ovih dana mogu se naći u gotovo svim radnjama, pa je to bio razlog da posjetimo kolegu koji se bavi gajanjem ovog voća. Ranko Radulović kaže da je ideja potekla od njegovog oca koji je razmišljao kako da obavezama ispuni penzionerske dane, pa je na oko 700 kvadrata posadio maline. Radulovići na porodičnom imanju u Rastovcu danas imaju zasade na oko 4000 kvadrata i to je savremena plantaža sa navodnjavanjem kap po kap, orošivačima, zaštitnom mrežom. To je Rankova zasluga jer je kao programer upućen u sve tehnološke novosti koje olakšavaju posao, pa ga je samo pandemija korone spriječila da realizuje da ovo bude takozvana pametna plantaža. Malo nas je poremetila ova pandemija koronavirusa COVID-19 iz razloga što je u planu ovdje da se ova plantaža napravi kao pametna plantaža takozvana. Što znači to pametna plantaža? Pa plantaža koja sama razmišlja. Znači postoje senzori za vlažnost zemljišta, temperaturu vazduha, postoji mala meteorološka stanica i računar sam skuplja podatke i na osnovu tih podataka aktivira da li navodnjavanje kap po kap, da li orošivače za hlađenje, da li zaštitu. Znači, u principu, ona će sama da razmišlja, neće morati bar o tim stvarima da mislimo. Mislit ćemo samo o prodaji. Najviše posla u malinjaku je upravo u vrijeme berbe. Pored porodice i dva stalna radnika, Radulovići svake godine za berbu angažuju komšije. Malina se nakon ručnog branja odmah pakuje u posude i svježa isporučuje kupcima. Mislim da su zadovoljni, pošto im ovo nije prva godina, znači oni već 7-8 godina svi tu dolaze i rade. Tu su između ostalog, imam dva radnika u toku cijele godine koji nam pomažu, a inače je porodica angažovana kompletna što se tiče održavanja i rada u malinjaku. Dva radnika nam pomažu da možemo sve to da, osim ipak je ovo veliko za nas. Na plantaži svi imaju zaduženja, a Matija kaže da je mnogo ljepše raspust provesti radno nego bez obaveza. Šta kaže tate, je li časti nešto kad si ovako vrijedan i tražiš li ti da dobiješ platu? Da. I kolika je plata, Matija? Dovoljna. Zavisi od učinka ili? Zavisi. I kako mjerite taj učinak? Šta kaže tata? Niš, ne znam. Danas si dobro radio, bit ćeš nagrađen ili... Nijesi dobro radio? Dobro sam radio. Dobro si radio? Da. I kad nisi dobro radio, ti si dobro radio? Da. Maline iz Rastovca svakodnevno stižu do Podgorice i Primorja. Ovo izuzetno zdravo voće trebalo bi što više konzumirati svježe,
a Radulovići vode računa da u svakom pakovanju budu samo zdravi plodovi. Planiraju širenje zasada i kasnije preradu, a kao i do sad pratit će sve novitete, učiti i usavršavati se jer je to neophodno i u ovoj proizvodnji. Sjutra promjenjivo oblačno na jugu sa dužim sunčanim intervalima, ali i uslovima za lokalno kratkotrajnu kišu, ponegdje i grmljevinu, prvenstveno u sjevernim predjelima. Ujutro na sjeveru po kotlinama ponegdje magla. Vjetar slab do umjeren promjenjivog smjera, jutarnja temperatura vazduha od 7 do 18 stepeni, a najviša dnevna temperatura 29 stepeni. Uvaženi gledalci, pratili ste Vinku u 10 sati. Opširnije o svemu čitajte i na našem portalu rtnk.me. Hvala na pažnji.